današnje naše okupljanje zbog toga da prvo objavimo selekciju za naše male forme koja je počinjala od 28. do 1. Da vam kažem da će premijera naše nove predstave Nema Dade, Nema Bate biti 28. I u sklopu toga, sa tom predstavom, naravno pozorište Pirot, obeležava 130 godina pozorišnog života u Pirotu i 75 godina rada Pirotskog narodnog pozorišta u kontinuitetu. Jedan ozbiljan jubilej i nadam se da ćemo sa ovim što mi 28. sa ovim našim premijerom pokažemo da Pirotsko pozorište još uvijek živi i radi. Odmah nakon završetka male forme nas očekuju gostovanja u Beogradu i Dimitrovgradu. Očekuju nas radi na novoj dečoj predstavi povodom nove godine. Tako da, sem tih aktivnosti koje su na redovno sem igranje naših predstava na našoj sceni, očekuju i ta gostovanja koja su vrlo ozbiljna.